Možete vi nabrojati svih 12 kandidata? Da, mogu. Ovo je Biljana, ovo je Bojan, ono tamo je, evo vidite ga ovdje, Fred, ovo je Joško, Vedrana, Marko, samo malo, kako su, kako ti, pa ispričavam se, Ranko, Sonja, Tonino i fali nam kolegica Romana, koja nije ovdje iz osobnih razloga, inače bi ona bila tu, jesam li neko predvodio? I preskočio sam jer mi je u mrtvom kutu, ispričavam se Dalija. Ali ovo je jedini, doista jedini razlog što je stala iza mene, a ja dosta lako pokrijem druge ljude. Ali tu si, Boga mi, ne mogu pomoći. Jeste zadovoljni? Okej, ispričavam se, ja doista se ispričavam, idemo redom. Biljana, nakon toga ide Fred, ponovit ću još jednom, kolegica Romana nije ovdje iz objektivnih razloga, nakon toga Marko, sada ju neću preskočiti jer mi više nije u mrtvom kutu Dalija, onda ide Bojan, nakon Bojana ide Sonja, onda ide Joško, Vedrana i onda se ne mogu sjetiti. Ko je ono deseti? Ko je ono oprosti Ranko, ispričavam se, Ranko je Ostojić, njega znate deseti, onda ide Željka i na kraju ide Tonino 12. Jeste li sada zadovoljni? Evo, hvala. Ojbi zbog GDPR-a, što je isto nešto što se donosi na razini Europske unije i moraju ga poštovati svi na području Europske unije, a i u drugim zemljama je Europska unija velika i jaka, pa i na području Sjedinjenih Američkih Država njihovi sajtovi moraju biti tome prilagođeni. Ja OIB-e i druge osobne podatke naših kandidata ne smijem javno iznositi.